Potpredsjednik Reformističke stranke i predsjednik Leskovačkog gradskog odbora Dejan Mitić pozvao je građane da 24. novembra podrže kandidate ove političke opcije na izborima za članove saveta u mesnim zajednicama Moša Pijade, Marko Crni, Stojan Ljubić, Velika Grabovnica, Živkovo i Vinarce. Mitić istakao da ne želi da učestvuje u ratu unutar opozicije i da zbog toga reformisti izlaze na ove izbore samo u 6 mesnih zajednica. Oni svoje pristalice pozvao da u ostalim mesnim zajednicama podrže grupe građana ili opozicione liste. Potpredsjednik Reformističke stranke ocenio je trenutnu političku situaciju u gradu kao opšti sunovrat u kojem se pojedinci utrkuju da se po svaku cenu uguraju vlasti iz lične koristi i dodao da su sem Demokratske stranke svi ostali akteri na političkoj sceni zadržali mesto u vladajućoj većini. Ne mogu se bazirati kritikom i hvaljenjem onoga što se uradilo, jer svedoci smo da se ništa nije uradilo, da se uglavnom za ovih godinu dana od prekomponovanja bavilo bivšom vlašću, odnosno sadašnjom opozicijom i nekim obećanjima šta će biti za nekih 5 ili 10 godina. Jedina stvar koja se desila to je zapošljavanje, ali zapošljavanje u javnih preduzećima, po recepturi svih dosadašnjih vlasti. Znači, svi aktivisti vladajuće partije su morali da nađu uhlebljenje u javnim preduzećima, što je opteretilo dalje budžet našeg grada. Mitić je naglasio da opozicija u Leskovcu trenutno postoji samo na papiru i da sukob između DS-a i LDP-a odgovara samo vladajućim strukturama u gradu.